započela je rekonstrukcija nadvožnjaka koji spaja ulicu Maksima Gorkog sa Segedinskim putem. Rekonstrukciju vrše Železnice Srbije i javno preduzeće Direkcija za izgradnju grada Subotice. Radovi će trajati do petka 22. marta, a trenutno je u toku rekonstrukcija rasvete i čišćenje kamenih delova nadvožnjaka. Firma Lehna je završila radove pranja potpuno stubova na Paličkom podvožnjaku i posle pranja se vrši napušenje specijalnog antigrafitnog sloja koji ujedno vrši i funkciju zaštite od aerozolita. U isto vreme ćemo skidati i grafite na pešačkom prelazu. Ako su okumače,